Ja sam Azra Husarić-Omerović, danas novinarka Balkanske istraživačke mreže Bosne i Hercegovine, a prije samo 4 godine studentica na odsjeku za žurnalistiku Filozofskog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Praktično i teoretsko znanje stečeno upravo na tom fakultetu bilo mi je temelj za sve ono što sam nadogradila i učila kroz poslove na kojima sam bila. Do ovog je mogu biti ono što mi je bila želja tokom studija, a to je biti istraživačka novinarka. Ukoliko je to i vaša želja, upišite i vi odsjek za žurnalistiku na Univerzitetu u Tuzli.